Djeci u Crnoj Gori koja koriste aplikaciju Snapchat počeli su da stižu pozivi da se pridruže grupi sa neprikladnim sadržajem, dječjom pornografijom, što je roditelje itekako zabrinulo. A javnost je ovih dana potresla i vijest da je u Podgorici uhapšen 75-godišnjak zbog osnovane sumnje da je u 2 navrata u svojoj kući počinio krivično djelo nedozvoljene polne radnje prema 2 maloljetna lica. Zbog ovakvih slučajeva ohrabrujuće je što je iz Ministarstva pravde najavljeno da ćemo do 15. decembra dobiti registar pedofila. To u stvari je već propisano krivičnim zakonom i jako je važno da se implementira, a treba da obezbijedi dodatnu zaštitu djece od seksualnog zlostavljanja koja zajedno sa posebnim mjerama nadzora koje su također predviđene krivičnim zakonikom, dakle treba da preveniraju dalje činjenje ovog krivičnog djela od strane počinilaca, a i dakle prevenciju i bolju zaštitu djece od seksualnog zlostavljanja. Crna Gora je u krivičnom zakoniku usvojila rješenja koja imaju i zemlje u okruženju i mnoge države Evropske unije. To znači da će ovaj registar voditi Ministarstvo pravde i da će podaci o njemu biti dostupni sudu, tužilaštvu i policiji. Psihološkinja u Kliničkom centru Crne Gore Anđela Golubović za Novu govori o profilima pedofila. Pravi pedofil, on ima fantazije prema djeci još od puberteta, razlikujemo ga od psihopatskog pedofila koji hvata i siluje negdje djecu i zbog toga se krivična djela koje oni čine kreću od bludnih radnji, silovanja do seksualnih ubijanja. Psihologija kaže razlikuje 2 glavne grupe pedofila. Prva grupa su oni pedofili koji vole djecu. To su osobe koje su u komšiluku prepoznate po tome što vole djecu, a djeca isto tako vole i da budu sa njima. Takva vrsta ljudi, odnosno pedofila, je obično plašljiva i osjeća se nelagodno u kontaktu sa odraslim ženama, ali na bazi prijateljstva lako uspostavljaju seksualne odnose sa djecom. A s druge strane postoji druga grupa koja ne uspostavlja dobar odnos sa žrtvom. Registar koji čekamo neće biti javan, pa se o komšiluku neće građani moći informisati. Ono što ipak iz UNICEF-a naglašavaju je da je jako važno što će svi državni i drugi organi, kao i privatnici, pri zapošljavanju osoba koje će biti u blizini djece, morati da provjere da li se ta lica nalaze u evidenciji. Smatramo da je jako važno da ovakvo trenutno rješenje stupi na snagu i da se prati implementacija tog rješenja. Dakle, ukoliko zajedno opet s ovim mjerama nadzora ono ne pruži dovoljnu zaštitu djece, onda treba razmišljati o nekom narednom koraku. Registar sam po sebi, on je administrativno-tehnička stvar koja u izvjesnom smislu ima svoj značaj. Međutim, registar nema smisla ukoliko je takva osoba prepuštena sebi, bez podrške porodice, kao i bez stalnog medicinskog nadzora od strane psihijatara i psihologa. Sve ovo implicira na zaključak da pedofili pored registra neće biti u stanju da u budućnosti prepozna težinu same činjenice da li postoji registar ove ili one prirode, ukoliko nije pristupio na ozbiljan medicinski način rješavanju same bolesti. Država bi, zaključuje Golubović, trebalo i preventivno da djeluje kao i da bude usmjerena na senzibilisanje društva, posebno djece, na prepoznavanje pedofila.